Ispostavilo se da na zapadu nema nikakve civilizacije, već samo kontinuirana degradacija, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin na proširenom kolegijumu Ministarstva odbrane Rusije. Zapad je posle raspada Sovjetskog saveza sprovodio svoje odluke u pravcu Rusije silom, pa i oružanim putem, rekao je Putin. Kako je naveo, raspad Sovjetskog saveza činilo se da Rusija brzo poslati ravnopravni član civilizovane zapadne porodice, ali ništa od toga se nije dogodilo. Zapad je destruktivnim sredstvima destabilizovao situaciju u Rusiji, rekao je on. Putin je posjetio i na situaciju u bivšoj Jugoslaviji i rekao da Zapad je u Jugoslaviji radio šta je god smatrao potrebnim i nije mario za povelju Ujedinjenih nacija, istakao je Putin. Jugoslaviju i Srbe su rastrgli su jedan narod, podsjetio je Putin. Sa početkom specijalne vojne operacije Rusija je sebi vratila status suverene zemlje, istakao je on. Zapratite kanal Info 1.